se svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala i neka njegov mir i spas na najodabrenijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na sve njegove drugo, na sve oni koji slijede dobro sudnji dan, ima abade, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Draga vam braćo, mi ćemo i dalje nastaviti govoriti o životopisu Rasula sallallahu alaihi ve sellem, koji je tema naših predavanja u našem udruženju Svjetlost. Međutim, već neću se osvrnuti na jednu temu koja je usko vezana za život Rasula sallallahu alaihi ve sellem, a to je da je nama muslimanima stroga obaveza da slijedimo Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Jer je Muhammed sallallahu alaihi ve sellem Allahu tebareke ve ta'ala poslanik i vjerovjesnik. I ono što je Rasul sallallahu alaihi ve sellem rekao ili radio ili potvrdio, to je sunnet. I to je drugi izvor naše vjere Islama. I svakog muslimana je obaveza da se pridržava sunneta Rasula sallallahu alaihi ve sellem. Drago braćo, nama hadis koji bilježi Tirmizi, imam Tirmizi, i koji je Hasan od ravije koji se prenosi, a to se zove Abdullah ibn Jezid ibn Abdullah ibn Amr, kaže da Resul sallallahu alaihi ve sellem nagovijestio podjelu Benu Israila, odnosno Židova, na 70 i nekoliko sekti, i isto tako nagovijestio da će se kršćani podijeliti, i isto tako nagovijestio Resul sallallahu alaihi ve sellem da će se ovaj ummet Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem podijeliti na 73 grupe, a nakon toga je rekao da će one sve ući u vatru. Ovdje se mi ne misli da će biti zauvijek u vatri, i onda je pojasnio da će biti jedna grupacija spašena. A to je ono što mi spominjemo, da je to spašena grupa. I Resul sallallahu alaihi ve sellem u tom hadisu je pojasnio jedno od svojih pojašnjenja koja je to spašena grupa, i da kažemo, to je najveća vrijednost toga hadisa. Mi ga svi patimo možda u kontekstu toga da kažemo, jes, Židovi će se podijeliti, kršćan podijelit će se umet Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Međutim, možda određen trenutno zapostavim ono što je najvažnije, a to je da je Resul sallallahu alaihi ve sellem upravo u tom hadisu pojasnio koja je to spašena grupa. Jer mi svi želimo da budemo ti. I danas mnogo ljudi govori o tome, svako želi da prezentira koja je to spašena grupa, da pojasni neželj menhej, da pojasni šta to vodi do te spašene grupe. I ono što je žalosno, nećemo upravo naći pojašnjenje Rasula sallallahu alaihi ve sellem. Pa kaže Rasul sallallahu alaihi ve sellem u tome hadisu, kada je rekao da ima na spašena grupa koja neće uđeti u džehennem, kaže, to je ona grupa ma kuntu ana alaihi wa ashabi, a to je ono na čemu sam ja i ono što su moji drugovi. Da kažemo vrlo jednostavno pojašnjenje. I isto tako vrlo jednostavno pojašnjenje da se može prakticirati. Jer danas kada želimo da pojasnimo kako da uspijemo na ovom dunjalku, kako da budemo spašeni, dosta toga mi spominjemo, a nekada najmanje Kur'ana i sunneta. I isto tako spominjemo, učenjaci se razliši tako, pa je najjače mišlje, i onda osoba, insan iz tog odgovora izađe, ne zna ni on šta je u stvari. I isto tako čovjek dođe pa kaže, pa ne znam šta više da ja radim. Ovo je pojašnjenje Resula sallallahu alejhi ve sellem, i toliko je lahko da se prakticira. Ono na čemu je Resul sallallahu alejhi ve sellem bio i njegovi drugovi, to je ta spašena grupa. Zar je teško meni kao pojedincu, ako sam pročitao određenu literaturu koja govori o životu Resula sallallahu alejhi ve sellem, da svoju akidu izvagam sa akidom Resula sallallahu alejhi ve sellem, da svoj govor izvagam sa govorom Resula sallallahu alejhi ve sellem, da svoj spolni dio, svoj spolni izgled koji je dio imana, sad se govori, kaže, nije to više ni važno.
Kaže, ne treba predavati važno spoljnom izgledu, već je važno ono što se nalazi u srcu. Znači, kada bi toga insana pitao ti definiče šta je imam kod ehli sunneta ve džemata, dok je imam kod ehli sunneta ve džemata, da imaš duboko ubjeđenje u srcu, da to očituješ sa jezikom, isto tako djela koja su vidjela za naše udove, to je dio imana. Ne samo da se kaže, jes, to je sunnet, jes, to je sunnet, ali to je dio imana. Kod ehli sunneta ve džemata, jedan od ova tri dijela, sastavna dijela imana, ko nema ga u potpunosti, on nije musliman. Ukoliko želim da djelujem, hoću da budem daja, da pozivam ljude Allahu vjeru, da vidi kako je bila dava Rasula sallallahu alejhi ve sellem i njegovih drugova. Želim da oženim, da udajem, želim da živim u džematu, želim da provedem mjesec Ramazan, želim da radim za dobrobit ove vjere Islama, da vidim na čemu je bio Rasul sallallahu alejhi ve sellem i njegovih drugova. I vrlo važno, draga moja braćo, je ono na čemu su bile sahabe, drugovi Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Jer mi, ehli sunnet ve džemaa, šta kažemo? Vjerujemo u Kur'an i sunnet, shodno razumijevanju ispravnih prethodnika i uvijek vrlo važno se spomenuti. Danas teško ćeš naći nekoga da kaže ne vjerujem ja u Kur'an do sunnet Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Nećeš ga naći uopšte. Međutim, problem je kako se taj Kur'an i sunnet tumači, odnosno shodno čijem razumijevanju. Shodno mome razumijevanju. To je danas tako rašireno. Zar ja nemam pravo da iznese svoje mišljenje? Zar ja nemam pravo da govorim o Allahovoj veri bez znanja? Zar ja nemam pravo da vrijeđam učenjake? Zar ja nemam pravo da konstatujem da određene naše daje, u stvari čija ta njihov govor, djelovanje su propis? Tako vam Allah je liko nekad čuo sahaba, da je rekao tako, ja imam pravo da govorim, ja imam pravo da iznosim svoje mišljenje o Allahovoj džeshanu u vjeri. Ako neko ima, nek donese, nek prezentira u kojoj dobi. I zato da kažemo, jedan od najefikasniji, najlakši način je taj da čovjek svoje stanje izvaga sa onim sa čemu je bio Resul sallallahu alejhi ve sellem i sa čime je bio njegovi drugovi. Jer drugovi Resula sallallahu alejhi ve sellem su najbolja generacija koja je odla ovim dunjalkom. Živjeli su sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem, najviše su ga voljeli. Najbolje su poznavali objavu, jer objava njima objavljena, odnosno u njihovo vrijeme. Najbolje su poznavali arapski jezik i najbolje su je razumjeli. I kada dođemo i razmišljamo, zasigurno da onaj koji bude najbolje poznavao poslanikovu uputu, njegov menheđ njegovih drugova, da će biti najbliže toj spašenoj grupi. I da kažemo, procenat ispravnosti lisana će biti srazmjeran poznavanju poslanikove prakse njegovog menheđa. Nemoguće je da neko izučava Allahovu vjeru po 13, po 15 godina, ko što sad ima određeni daja, i ona mu se dođe čovjek suprostavi koji možda ne znam Fatihu često pročita. Kada bi uzeli drugo zanimanje, pošto inače da i o islamu mora svako pričati, međutim u drugim zanimanjima ne može svako pričati. Kada bi uzeli insana i koji se bavi mehanikom, ima 15 godina iskustva i došao ja da se sada jedan mjesec dana bavim, čija je veća vjerojatnoća da će pogriješiti? Da li taj koji ima 15 godina iskustva i koji uči o tome znanosti sve to, ili ovaj koji ima mjesec? Jeste, nisu ljudi nepogrešivi. Znači jeste, oni su pogrešivi, samo znači nepogrešivost pripada Resulu sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, ta konstatacija sa znanjem određene osobe, sa njegovim djelovanjem treba da se vada. U drugom hadisu koji bilježe imam Buhari od Mervana ibn Hakema i isto tako prenosi se od Ibn Mahrame, jedni drugi potvrđuju u svome govoru, kada govore o događajima koji su vezani za ugovor na Hudejbiji,
I kada se spominje dijalog Omera Rana sa poslanikom, sada Allaho li ime sebe, i isto tako sa Ebu Bekrom, jer je muslimana teško pao taj sporazum. Pa je došao Omer kod Resula sada Allaho li ime sebe. Pa mu kaže, o Boži poslaniče, za ti misli Allaho li ime sebe. Kaže, ne slušao sam na mjesam. Kaže, za mi nismo na istini, a neše neprijatelji, naši dušmani na istini kao je poslanik jesmo. Jes, tako je istina. Kaže dalje Omer, o Boži poslaniče, a zašto onda da nije vidinina? Zašto da mi popuštamo našoj vjeri? Zašto se tako ponašamo slabački? Zar nam nisi, kaže Resul daje sa sam, kaže, a ja sam Allahov poslanik, ja neću da budem njegov nemo nepokoran i on će mene pomoći. Pa kaže dalje Omer, o Boži poslaniče, zar nam nisi rekao da ćemo tavafiti u Mekki? Kaže Resul sa sam, jesam, ali jesam ti rekao da ćeš tavafiti ove godine, kaže nisi. Kaže ti ćeš zaista tavafiti oko Mekke, oko Kabe. Nakon toga, Omer ibn Khattab radijallahu anhu, kome odlazi? Odlazi Ebu Bekr radijallahu anhu. Nije otišao bilo kome, nego otišao kod Ebu Bekra Siddika, koji je bio najznaniji od ovog umeta, koji je bio najbogobojazniji, čiji ima bio najjači, otišao je kod njega da isti dijalog vodi kao što je vodio sa Rasulom sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, ono što zadivi čovjeka to je da odgovor Ebu Bekra Siddika isti bio kao odgovor Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Pa kad mu je došao rekao, o Ebu Bekra, zar nije Resul sallallahu alejhi ve sellem, zar nije on Allahov poslanik, vjernik, jesmo? Zar mi nismo na istini, jesmo? Zar nije naše dušmani na neistini, jesmo? Pa zašto onda popuštanje ili davanje našim neprijateljima određenih stvari? Pa mu je rekao Ebu Bekr, on je Allahov poslanik, on mu neće biti nepokoran i on će ga potpomoći. Pa mu je rekao, a za nam nije obećao da ćemo tavafiti? Kao jeste, međutim, da li ti obećao od ovog godina ćeš tavafiti? Kao nije. Pa mu je rekao, Resul sallallahu alejhi ve sellem. Pa mi rekao Ebu Bekr, rekao je Omeru, jedan vrijedan savjet. Međutim, to treba biti savjet svako naše, svako nama muslimana. Što mi rekao? Kaže, o čovječe, on je Allahu poslanik. I ti se drži njegovog garza. Odnosno, kako je došlo kod imama Bejheki o njegovu knjigi Sunenu Kubra i kod Ibn Hibban o njegovu knjigi Sahihi, kaže, pridržavaj se njegovog garza sve dok ne preseliš ga, jer je on na istinu. Šta znači, draga vam, reći o garzu? To je uzengija. Odnosno, kada se govori o garzu u arapskom jeziku, misli se na te uzengije koje se stavljaju na devu i stavljaju se isto tako na konja. I čovjek, kada jaše konja, ili da kaže isto tako na devi, gdje stavlja svoje noge? Stavi u zengije, dok da li njegova noga može ići lijevo desno. Pa kaže mi Hadžar Askalani, kada komentariše ovaj dio hadisa, kaže, ovdje te mesu, jer je došlo festensik bi garzi i ti kaže čvrsto se drži, kaže znači da se pokoravamo Resulovoj naredbi i da se ne bi nikako njemu suprostavljali. Zato znači moto čovjeka treba to biti. Da se drži Allahovog suneta kao što uzengija služi svoju sliku. Nema lijevo desno, nema naprijed nazad, osim da vidiš da tako vjera dozvolila. Nema puno filozofije, jer vidite kako je Bubatu Sidir odgovorio Omeru. Drži se Allahovog suneta kao što je to stvar noge kada se stavi u zemlju. Danas,
Kada bi nama možda se rečeno bilo, treba biti predavanje tribina o sljedećinu sunete Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, Allah najbolje zna nas koliko bi rekli, mi smo tu temu završili. Mi smo to prevazišli. Dobro, kako je naše stanje sa sunetom Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem? Odnosno, šta je sunet Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem? Ono sve što je rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, sve što uradi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, to je sunet, i ono sve što je potvrdio, pa koliko je to, to je čitava vjera. Čak više, određeni suneti su vađibi, strogi vađibi, a određeni suneti su haram, znači moraš god da ostaviš je ostalo Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. To je čitava vjera. Pa zato nalazimo određe učenjake, kada govori o Rasulom sa osam sunetu, što nazivaju ga šerijat. Je to čitava vjera. I ono što je bilo vezano za poslanikovo srce je sunet, i ono što je bilo vezano za njegov jezik je sunet, i ono što je bilo vezano za njegovu spoljašnju stoju je sunet. I moramo znati da postoji velika, jaka veza između unutrašnjosti i spoljašnjosti. I koliko god čovjekova unutrašnjost bude jača, njegova spoljašnjost će biti jača i bit će istinitija. Nemoguće je da čovjek nema spoljašnjosti i da kažeš ti vidi srce njegove najurednije. Kako to može biti? Da u čovjeka srce sve u redu, 100% u redu, međutim njegova spoljašnost ne valja. Nemoguće. Za čovjek može imati emanet, da se može pridržavati ugovora, da može imati lijep odnos prema Allahu, prema poslaniku, prema komši, prema svom bratu muslimanu, ako nema srca. Rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, nije pojasnio koja je važnost srca. Zar nije rekao, a zaista u čovjekovom srcu ima jedan organ koji bude, ako bude ispravan i ostali će dijelo biti ispravan, koji ne bude ispravan. Šta je rekao srce? I na kraju da spomenemo hadis, Erban ibn Sa'd je prenio tog sahabije, i hadis bilježi ima Abu Dawud i Tirmizi, on je vjerodostojan. Kaže Erban ibn Sa'd, radi anhu, kaže, klanjali smo sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem jednog dana, a nakon toga Rasul sallallahu alejhi ve sellem se nama je okrenuo i održao nam je vas koji je bio jezgrovit, koji je bio sadržajan, tako da su potekle suze i da su se srca prestrašili. I kada su vidjeli drugog Rasula sallallahu alejhi ve sellem kako im Rasul sallallahu alejhi ve sellem oporučuje, kako ih upozorava od svakog zla, kako ih postiče na dobro, kaže, upitalo ga jedan od prisutnih, o Boži poslaniče, je li to oporuka one osobe koja će se sa nama rastaviti? Je li običaj, kada se neko s tobom želi da rastavi, da se s tobom rastane, želi sve da ti kaže, želi na svako dobro da ti ukaže i da te na svako zlo upozori. Zar nije takva stvar? Pa kada je tako Rasul sallallahu alejhi ve sellem se obratio svojim drugovima, on se ga pita, o Boži poslaniče, je to oporuka osobe s kojom ćemo se rastati? Pa kažu dalje, tahed ilena, ostavi nam određeni ahd, to je čvrst ugovor, oporuka, poruči nam nešto. Pa rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, usikum bi takva Allahi wa sam'a wa ta'a. وإن كان عبدا حبشيا كاجي رسول صلى الله عليه وسلم يا بام poručujem takvalu prema uzvišenom Allahu tebareke ve taala, a to je da se čovjek radi ono što mu naređeno, a da se kloni onoga što je zabranjeno i da se pokorava našim pretpostavljenim naravno dobro. I čak da taj pretpostavljeno bude habešijski rok. I dalje kaže Resul sallallahu alaihi ve sellem, i onaj ko bude živio od vas posle mene, vidjet će mnoga razilaženja. I da kažemo, mnogo se riječi Rasula sallallahu alejhi ve sellem nas opisuje. Koliko od nas ima razilaženja, koliko od nas ima tumačenja, mnogo i mnogo. Pa bi onda svako od nas trebao da izuči tu oporuku Rasula sallallahu alejhi ve sellem,
pa šta je da neko reču sa osam alaikum bi sunneti wa sunneti hulefa i mehdijine er rašidin i držite se moga sunneta i sunneta ispravnih prijednoriknika, ispravnih halifa, misli se Ebu Bekra, Naomer, Osman, Aliju, radi Anuhu, Međmeji, i kaže, držite se njegovo sunneta. Jer zašto radimo vraću da kažemo sunneta ispravnih prijednoriknika? Odnosno, zašto halifa? Pa zato što je u stvari njihov sunnet je sunnet Resula sallallahu alejhi ve sellem. Jer su oni najbolje slijedili. Pa kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, održati se moga suneta, suneta mojih halifa, čvrsto se držite toga suneta i dalje kaže, uhvatite se za njega krajnijim ovamo zubima. To u arapskom jeziku znači da se čovjek nečega čvrsto drži. Na taj način treba se čovjek drži suneta Resula sallallahu alejhi ve sellem. I dalje kaže, i čuvajte se novi stvari u vjeri, jer je svaka novotarija, ono što se uvedene, uvjeruje muhdesat, je novotarija. A svaka novotarija u vjeri je zabranjena. I zato, draga vam vraću, ova tri hadisa i druga hadisa, treba da o njima razmislimo. I da isčitavamo ono na čemu je bio Resul sallallahu alejhi ve sellem i njegova skupina. I da znamo da je to spašena grupa i da je to mjerilo za čovjeka. Isto tako da oporuka Ebu Bekra Omeru koja je bila da se držimo suneta Rasula sallallahu alejhi ve sellem kao što jahaš svoju stavio nogu u zemlju, tako se trebamo držati Rasula sallallahu alejhi ve sellem, suneta Rasula sallallahu alejhi ve sellem. I na kraju, kada vidimo mnoga razilaženja kod smesa prisutna, da se držimo suneta Rasula sallallahu alejhi ve sellem i isto tako da se držimo suneta prve generacije, da se držimo njihovih pojma, da se držimo njihovih tumačenja, jer je u tome spas. Isto tako da se čuvamo govora o Allahovoj veri bez znanja koje je sada prisutno, o čemu smo mi govorili. Vjera je, kako kaže Imam Šafija, drugi učenjaci, ono što je rekao Allah i što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A svako filozofisanje bez znanja Allahu je veliki, jedan od velikih grijeha. A toga je danas mnogo draga vadaća. I pogotovo u vrijeme kada postoje određena sredstva. Da nije ni, niti bi se za te ljude znalo, ni taj ih bi ikad u mogućnosti bili da govore ili da nešto napišu. Jer da nije ti sredstva informisanja, niti bi ga ko pozvao da govori, niti bi mu se dozvolilo da govori, niti nešto da napiše, jer nije on ehl za to uošte. Međutim, kada je situacija takva kakva jeste, onda svako piše svašta i onda svako govori šta mu je džejf. Međutim, moramo biti duboko ubeđeni. Ono što izgovorimo, za to ću biti pitan. Još je gora situacija kada to zapišemo. To je kad smo fino za sebe napisali šehadet, koji će nam biti predočeno kad dođemo kada Allah gospodara svi sve to. Isto tako, nemoj da se zavaravamo sa mnoštvom, jer je istina ono što je rekao Allah i njegov poslanik, pa čak da ima jedan, dva, tri ili da ima deset, a da na drugoj strani hiljade, hiljade, to nije nikako mjerno. Zato, draga Maračo, oporuka Rasula sallallahu alejhi ve sellem je nama da se držimo da hvaluka prema uzvišom Allahu tebareke ve ta'ala, da se pokorava našim prepostavljenim i isto tako da se držimo sunata Rasula sallallahu alejhi ve sellem i sunnega njegove halifa. Aqul qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfirullahu wa ghafur rahim. من الإيذاء ألوانا فلم يخلم ولم يخلم.